U okviru manifestacije Slavno i veliko ime Njegoš, učenici gimnazije Stojan Cerović organizovali su izložbu radova na temu Gorski vijenac – moj umjetnički doživljaj. 25 radova predstavili su publici i gostima u foajevu javne ustanove Nikšićko pozorište i još jednom dokazali da je ova obrazovna ustanova rasadnih mladih talenata na svim poljima. Riječi su pomoćnice direktora Nikšićke gimnazije Slobodanke Žižić. Kao što i sami možete vidjeti, slike govore više nego hiljedu riječi. Dakle, još jedna potvrda uh, uspješne saradnje koju javna ustanova gimnazija Stojan Cerović realizuje sa uh, institucijama kulture u ovom gradu i sigurna sam da neće biti ovo i jedina izložba. Vesna Todorović, direktorica javne ustanove muzeja i galerije Nikšić i Stakle, da je saradnja sa našim gimnazijalcima kao i uvijek veliko zadovoljstvo i pravi izbor u okviru manifestacije slavno i veliko ime Njegoš organizovali ovu izložbu mi smo u stvari predložili gimnaziji da ona uzme učešća direktor škole i profesor likovnog su našli da je to ovaj način nekako najbolji da se djece prikažu i da svoje viđenje Njegoša i Gorskog vijenca kroz likovno stvaralaštvo pokažu nam i to se pokazalo dobrim i vidimo tu izvanrednih slika, crteža, kaligrafija, znači da su baš shvatili temu umjetničkih doživlja i gorskog vijenca i to je tu ovaj, na ovim eh, eksponatima. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević čestitao je učenicima gimnazije na sjajnim radovima i iskazanom umijeću po ome što vidim da se zaista vidi da je Njegoš svevremen i da on može da komunicira bukvalno sa svakom generacijom koja raste u našem narodu, pa tako i sa ovom najnovijom veoma su lijepe sve slike, nisam još uvijek sve pogledao, ali po onome što sam mogao da vidim, imamo izuzetno kvalitetne radove koje imaju zaista istinsku umjetničku vrijednost i izgleda da je taj udar našao iskru u kamenu, odnosno da njegoš jeste onaj kamen u koji svaki naš udar može da nađe neku iskru i da neki rezultat, pa je tako bilo i u ovom slučaju, I što mi predstavlja zaista izuzetno zadovoljstvo i mislim da treba da se vraćamo uvijek njegošu kada se neki tokovi zamute, uvijek treba ka naši gimnazijalci su to zaista odlično odradili u ovom vizualnom smislu i čestitam im na tome. Direktor elitne Beogradske gimnazije dr. Duško Babić rekao je da i novije generacije umiju da osjete i dožive Njegoša i umjetnički iskažu emociju koju nosi njegovo najveće dijelo. U ovoj deci koja su ovo slikala i ovo izložila ovde vidim ne samo njih nego čitavu jednu generaciju koja, eh, koja raste kraj nas da ljudska duša ne može tako lako da se pomiri sa banalnošću i plitkošću. Ljudska duša čezne za lepotom, za visinom, za onim vedrinama po kojima je, kako kaže Njegoš u svom testamentu, njegovo, njegova misa smelo lećela. Za muzički dio izložbe pobrinuli su se učenici gimnazije koji su izveli numeru Još ne sviće rujna zora i čitali odabrane stihove iz Gorskog vijenca.